Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Željka Mijalčić. U izbornom štabu Srpske napredne stranke očekuju da će ta stranka biti blizu apsolutne većine na parlamentarnim izborima, saznaje Radio Televizija Srbije. U 20 časova zatvorena su biračka mesta u Srbiji, a do 19 časova na vanrednim parlamentarnim izborima glasalo je 50,3% birača, saopštio je CESID. Pravo glasa ima 6.765.988 građana, a na izborima učestvuje 19 lista, od kojih su 7 manjinske. Kako javljaju naši reporteri, do 20 časova na biračko mesta izašlo je oko 51% birača. U Staroj Pazovi glasalo je 49% birača, u Novoj Pazovi oko 53% birača, u Novim Banovcima blizu 50% birača, u Starim Banovcima preko 50%, na Kablaru 47% birača, u Vojki 49%, u Golubincima 52%, u Surduku 45% birača, u Belegišu 49%, u Krnješevcima 50%. Može se očekivati da će izlaznost iznositi između 50 i 55% birača. U opštini Pećinci, u kojoj se danas održani i vanredni lokalni izbori, do 20 sati glasalo je 76,7% birača. Kako navode u opštinskoj izbornoj komisiji, lokalni izbori su protekli mirno i nisu zabeležene nepravilnosti na biračkim mestima. Na tradicionalnom prolećnom koncertu Kulturno-umetničkog društva Branko Radičević i Stare Pazove, koji su ove godine posvetili majkama, nastupale su sve 4 dečije folklorne grupe, pevačka grupa i orkestar sa pesmama i igrama iz cele Srbije. Gosti koncerta bili su članovi Kuda Karanovac iz Kraljeva, a bila je to i generalna proba pred opštinsku smotru dečijeg folklora, na kojoj će iz Radičevića učestvovati 3 grupe. U prvoj utakmici polufinala play-offa prvenstva Srbije odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove izgubile su juče u Beogradu od Partizan Vizure sa 3:0. Narednu utakmicu igraće takođe u Beogradu već u sredu. U finale će se plasirati tim koji prvi ostvari 3 pobede. Vreme sutra posle podne pretežno sunčano, duvaće umeren severozapadni vetar, uveče u slabljenju. Minimalna temperatura 10, a maksimalna dnevna do 20 stepena. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.